Radovi na raskrsnici u tuzlanskom naselju Husino su u toku. Novom raskrsnicom saobraćaj će biti sigurniji, smanjit će se vrijeme putovanja na ovoj dionici, a poboljšat će se sigurnost pješaka izgradnjom novih pješačkih staza. U sklopu rekonstrukcije raskrsnice Husino prije nekoliko mjeseci počela izgradnja kružnog toka. Podsjećamo, navedena raskrsnica je označena još 2010. godine kao visoko rangirana crna tačka u Federaciji Bosne i Hercegovine, te je predstavljala veliki rizik za sve učesnike saobraćaja na ovoj dionici. Radovi uveliko traju, a kako navode iz javnog preduzeća Ceste Federacije Bosne i Hercegovine, u završnoj su fazi. Radi se znači o ugovoru koji se realizira iz kreditnih sredstava Svjetske banke i Evropske investicijske banke za modernizaciju cesta Federacije Bosne i Hercegovine. Vrijednost konkretnog znači ugovora za samu tačku je cirka 900.000 km bez PDV-a. Radovi su otprilike u završnoj fazi. Rok za izvođenje radova je polovinom januara, no međutim u dogovoru sa izvođačem radova do kraja možemo očekivati fizički završetak radova do kraja ove godine. Ovdje je jasno znači da će se raditi o kružnom toku koji će smanjiti broj konfliktnih tačaka, znači se naravno svi smjerovi kuda se smije skretati i voziti, i svakako što će utjecati na povećanje sigurnosti prometa. Nakon završetka radova na izgradnji moderne kružne raskrsnice, brojni učesnici u saobraćaju koji svakodnevno prolaze ovom dionicom imat će bolji protok saobraćaja i kvalitetniju cestu. Izbjeći će se velike gužve i rizik od stravičnih nesreća tokom vožnje na ovoj dionici, ističu stručnjaci.